عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže da musliman, takva osoba koja tvrdi da ja vjerujem u Allaha dželešanuhu, u svemogućeg Allaha, i onda takva osoba treba da ove naredbe Allahove uvijek drži pred sobom, da je on stvoren, da ga Allah stvorio za obožavanje, kao što Allah dželešanuhu kaže. To jest u prevodu, ovo znači ljudska bića, ljudi i džini su stvoreni radi obožavanja. Allah kaže tako, ja sam ih stvorio radi obožavanja, da mene obožavaju. Onda Allah nam je također poučio nas načinima obožavanja u kojima su neki praktični aspekti, to jest da kažemo neki fizički pokreti i riječi dove i ibadeta su tu. Što se može nazvati zikr, spominjanje Allaha. I dova, i oba dvije stvari su tu, znači i prividni pokreti, očiti pokreti, poze razni položaja i onda spominjanje Allaha, odnosno dove i ibadet. Međutim, osim ibadeta, spominjanje Allaha i dove i spominjanje Allaha je dužnost vjernika. U časnom Kur'anu Allah dželešanuhu je u pogledu raznih poslanika poučio ljude raznim dovama, raznim molitvama koji uključuju naše dove i također dok hodamo okolo možemo također učiti ove dove. Ljudi pišu u svojim pismima, kaže mi imamo određene teškoće ili brigu, molim te reci nam koju dovu da učimo ili riječi koje možemo stalno ponavljati, koje trebamo ponavljati. Tako da sve ove teškoće i brige možda budu uklonjene. Ja općenito pišem natrag ovim ljudima da posvete pažnju namazima i seđdama i da nas seđdi mole Allah za ove stvari u toku namaza. Da klanjaju namaz i traži u namazu pomoć od Allaha. Međutim, danas ja želim da spomenjem o zikru, o dovama i ibadetu, koji također, što je također bila, kako je bila praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I također tu su dove koje je Allah dželešanu objavio. I kad učite ove dove, a da razumijete značenje,
Dok osoba može u potpunosti onda shvatiti Allahovu jedinstvenost, također u isto vrijeme on dolazi pod Allahovu zaštitu i sigurnost. I sve vrste poroka i štete budu otklonjeni od te osobe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ne samo da je on sam vrlo redovno svakog dana i uveče prije odlaska u krevet učio ove riječi i ove dove, nego je također savjetovao svoje ashabe da isto i oni čine. I na mnogim mjestima ove riječi i ove dove spomenuta je važnost njihovo spominjanje, odnosno učinje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u skladu sa njegovim vlastitim ličnim plemenitim primjerom, u njegovim navodima, njegovom govoru, preneseno je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek prije odlaska u krevet učio ajetul kursiju, sure Nas, sure Felek i Ihlas. Znači, kul hvala kul nas, ova zadnja 3 ajeta časnog Kurana i ajetul kursiju. On je učio ove dove na ruke i onda rukama prešao preko svoga tijela pravo od glave do pete. Dokle god ruke mogu stići. On je tako učinio. I on je to radio redovno. Što se tiče njegove, to je postala njegova tradicija. I svaki musliman treba isto tako da čini. Mi, Ahmedi muslimani, koji u ovo doba je obećan Mesija nas savjetovao o raznim tradicijama časnog poslanika, savjetovao nas je da pogotovo mi treba da slijedimo ovu praksu i pogotovo u ovim okolnostima kroz koje prolazimo. Vi moramo činiti tako u ibadetu, u dovama i molbama i ovim riječima spominjanja Allaha. Ne samo da treba da molimo Allah za svoje vlastite potrebe i duhovno unapređenje, nego i za zajednicu također da bude zaštitena od namjera ljubomornih ljudi. Mi trebamo to uzeti kao obavezu i posvetiti pažnju ovome. U pogledu zikra, spominjanja Allaha i obliku riječi, o važnosti toga, ima neke hadise ću vam spomenuti, Zur kaže. Što se tiče ajetu kursiju, Allahu la ilaha, 2 petka unazad ja sam spomenuo danas zadnje 3 sure časnog Kur'ana u pogledu hadisa govora časnog poslanika. Ja ću nešto spomenuti o tome kako je stalno ponavljajući na razne načine časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu učenja ovih sura savjetovao ashabi i vjernike u raznim prilikama na jednom mjestu spomenuto da je rekao da ove 3 zadnje sure treba učiti i puhnuti ni svoje tijelo. Hazreti Ajša se radijallahu anhu kaže da je svaku noć časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi legao u krevet stavio skupa svoje dlanove ruke i onda proučio kul huvallahu ehad, kul uzvalu felek i kul euzu berabin nas. Dakle, on bi proučio ove 3 sure, čitave sure, i onda bi rukama prešao preko svog tijela od lica, počeo bi od lica i sve druge dijelove tijela bi prešao rukama, koliko god su ruke mogle dostići, on je to prelazio rukama preko tih dijelova tijela do nogu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovu praksu održavao tako redovno da je Hazreti Ajša radijallahu anha u toku zadnje bolesti časnog poslanika, ona je učila ove sure i puhnula u ruke časnog poslanika i njegovim rukama prešla preko njegovog cijelog tijela. I ovaj hadis od Hazreti Ajše radijallahu anhu
kad časni poslanik se nije osjećao dobro, kad je bio bolestan, sva 3 ove sure ona bi učila. I kad je njegova bolest postala vrlo ozbiljna i teška, ona kaže, ja sam učila ove 3 sure na njegove ruke i onda bi njegovim rukama prešla preko njegovog tijela, da njegove ruke pređu preko njegovog tijela. Ova praksa Hazreti Ajše sigurno je bila zbog toga što je časni poslanik bio vrlo redovan u ovome. I važnost i blagoslov Hazreti Ajša je dala jasno koliko je to važno i kakav je blessing, koliko je blagoslov u tome. I kako su ashabi saznali o važnosti i blagoslovu ove 3 sureta, o tome Hazreti Amir kaže: ja sam se sreo sa časnim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, i časni poslanik je uzeo moje ruke i rekao: o Ukba, o Amir, zar ne treba da ti kažem iz Tevrata i časnog Kur'ana ovi ajeti koje su bile objavljene tamo, između njih su 3 vrlo važne sure, zar ne treba da ti kažem o tom? I on kaže, ja sam rekao, molim te, reci mi da me Allah sposobi da se žrtvujem za tebe. I onda je kul bodi felike, kul zabi nas i kul huvallahu. U ova 3 ajeta u istom nizu, redu, on je rekao, nemoj zaboraviti ove 3 sure, da ne smije biti nijedne noći da ne proučiš ove sure. Od tog momenta časni poslanik je rekao meni, kad mi je rekao časni poslanik ove stvari, od tog vremena ja nikad to nisam zaboravio i nisam proveo ni jednu noć, a da ne proučim ove 3 sure prije nego odem na spavanje. I ova njegova izjava da je časni poslanik rekao nemoj to zaboraviti i da nijednu noć ne provedeš bez toga, a da ne proučiš ove sure, to jasno ukazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako redovno je on sam lično radio ove stvari. Na naredbu Allaha dželešanhu i o ibadetu, onaj koji je bio najredovniji da postupa, potome je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i zato je on također slijedio druge ljude, savjetovao druge ljude. U suri Ihlas, kul huvallahu, u pogledu važnosti te sure, u jednom hadisu je spomenuto, Hazret Ebu Said Kudri prenosi da je neka osoba, neki čovjek, čuo nekoga druga da uči kul huvallahu ponavljajući stalno ujutro. I onda je otišao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prenio cijelu stvar. Kao da je na neki način on prigovarao, on je tako spomenuo to, kao da to nije tako dobro. Časni poslanik je rekao, time je, tako mi Allah u čijim rukama je moj život, ovo je kao trećina Korana. Onda on kaže, objašnjavajući dalje ovaj predmet, kaže da je časni poslanik rekao svojim ashabima, imali ikoga ko ne može učiti 1/3 časnog Korana za jednu noć. Ovo je bilo nešto teško. Ashabima i rekli su, o Božji poslaniče, ko od nas može to uraditi? Da 1/3 časnog Korana proučimo za jednu noć. Časni poslanik je rekao, sure Ihlas, kul huvallahu, je ravno 1/3 časnog Korana. U pogledu ove činjenice, da je sura Ihlas ravno 1/3 časnog Korana, Sahih Muslim, jedan hadis je tamo prenesen, da Hazret Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da treba da se okupite zajedno, ja ću vam proučiti 1/3 časnog Korana. On je okupio sve ljude i otišli su u džamiju. Ljudi su se tamo okupili. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izišao na polje i proučio kul huvallahu ehad, cijelu suru je proučio. I onda je otišao unutra. Ashabi su rekli, neki od nas su rekli da ja mislim
da mora biti da neka objava dolazi od Allaha časnom poslaniku i zato je on otišao svojoj kući tako brzo. Onda je časni poslanik došao i rekao: ja sam vam rekao da ću vam proučiti 1/3 časnog Kur'ana. Slušajte vrlo pažljivo, ovo je sure Ihlas, sure Kul Huvallah, ovo je ravno 1/3 časnog Kur'ana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zašto je on to proglasio da je ravno 1/3 časnog Kur'ana? Razlog tome je da je Allah dželle šanuhu je objavio časni Kur'an da utemelji Božju jedinstvenost. I ovoj suri vrlo jasno i vrlo odlučno i obuhvatno je spomenut predmet Božje jedinstvenosti. Dakle, razumijevanjem nad ovom surom, da se zamislite na tom i da postupa u skladu s tim, a zaista osoba može shvatiti Božju jedinstvenost, Allahovu jedinstvenost. I onda, smatrajući Kur'an da je riječ od Allaha, uzimajte to u obzir i uzmite da je to tako i nastojite da postupate u skladu s tim. To znači da istinski koncept Allahove jedinstvenosti će postati osobi jasan ko bude postupao ovako. I ta osoba će onda postupati po učenjima časnog Kur'ana i bit će u stanju da tako učini. Dakle, nije samo, ne treba da uzmete to tako da proučite sure Ihlas, Kul Huvallah i da je to onda samo po sebi ravno 1/3 časnog Kur'ana i da ste proučili 1/3 časnog Kur'ana, kao da je to tako. Istinsko značenje zapravo je da to proučite i da onda budete čvrsto utemeljeni na Božju jedinstvenost, da postupate u skladu s tim. Slično tome i u drugim hadisima imaju drugi hadisi i ajeti u kome časni poslanik rekao: ovo je javno 1/3, 1/4 časnog Kur'ana i tako dalje. Tako da ovo ne treba uzeti doslovno, da onda uzmete samo ove 3 sure i smatrate da je to onda cijeli Kur'an, da ste tu kao proučili, kao da ste proučili cijeli Kur'an. Dok zapravo stvarno značenje, ono što je časni poslanik rekao je da su ovo stvari, ako budete postupali skladu s tim i onda se zamislite nad učenjem časnog Kur'ana i nastojite da utemeljite Allahovu jedinstvenost, onda ćete biti u stanju da budete među onim ljudima koji uče časni Kur'an. Šta je časni Kur'an? Časni Kur'an uče njegovo je da se utemelji Allahova jedinstvenost. I radi toga svaka osoba treba da radi naporno i također čini dove i moli Allaha za to. Zatim Hazreti Ajša Sidika radijallahu anha prenosi i kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao neku osobu da bude vođa ekspedicije, da predvodi namaz i on je svaki učenje proučio surom Kul Huvallah. Kad su se ashabi vratili, oni su spomenuli ovu stvar časnom poslaniku i časni poslanik je rekao: molim vas, pitajte u osobu zašto je to uradio. I ashabi su ga pitali: zašto si ti tako uradio? On je rekao: zato što ovo su odlike uzvišenog Rahmana, uzvišenog Boga, ja zato volim da to učim. Na to je časni poslanik rekao: recite tom čovjeku da Allah dželle šanuhu također njega voli. I onda u Buhari zbirki hadisa u pogledu Hazreti Enesa još jedan ovdje navod. Hazreti Enes prenosi u stvari i kaže da jedan Ansari u mešćidi, u nekom mešćidu tamo predvodio namaz u jednoj džamiji i od sura koje je učio, on bi proučio bilo ko i a prvo bi proučio Kul Huvallah. I kad bi to učio, poslije toga bi dodao još jednu suru uz to. I na svakom rekiatu je tako radio. Njegove sahabi su razgovarali s njim u vezi toga i rekao: ti počneš sa surom Ihlas Kul Huvallahu i misliš da to nije dovoljno i zašto onda dodaješ još jednu suru uz to? Prouči ili suri Ihlas Kul Huvallahu ili prouči samo tu drugu suru, promijenite. On je rekao: ne, ja to neću tako uraditi, ako vam se to sviđa, ako hoćete da ja nastavim za vas predvoditi namaz na ovaj način, onda ću ostati vaš imam. Ako vam se ne sviđa ova moja praksa, onda ću vas ja napustiti. I napustit ću imamat, neću vam biti više imam. A neću napustiti ovu suru.
Ovi ljudi su smatrali da je on najbolji među njima i nije im bilo drago da neko drugi njihov postane imam. Tako da su otišli časnom poslaniku i kad su otišli časnom poslaniku i prenijeli cijelu stvar, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o ti koji šta god ovi ljudi tebi kažu, šta da te zaustavi da učiš suru Ihlas i drugu suru, zbog čega si odlučio da to spoji, zašto si odlučio da učiš na svakom rekatu? Ovaj čovjek je rekao: ja tako volim ovu suru Ihlas, kul huvallah. Onda je časni poslanik rekao: ljubav prema ovom ajetu te je uvelo u džennet. Hazreti Umar bin Kaf kaže: kad su idolopoklonici pitali časnog poslanika daj nam reci nam o Bogu, Allah dželešanu je objavio ovaj ajet da je on onaj koji nije otac nikome i da on nema oca i da nema ništa što je stvoreno, a što neće biti smrtno i otići će i nestati. A sve što umire neko naslijedi to što umire, a Allah je taj jedini koji ne umire i niko neće naslijediti svemogućeg Allaha. Velem yakul lehu kufuwan, rekao je: nema niko nalik njemu i niko nije sličan njemu. Na jednom mjestu Hazreti Ebu Hurajra prenosi i kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ljudi pitaju jedan drugog u tolikoj mjeri da kažu: sve je Allah stvorio, ko je onda stvorio Allaha? Ovo je pitanje bilo podignuto čak u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, isto vrijeme danas ljudi postavljaju. Kad vi vidite takve ljude, onda proučite kul huvallahu ehad. Do kraja, od početka do kraja. Znači, proučite cijelu suru Ihlas, odnosno kul huvallahu. I treba da znate i značenje ove sure, da nema nikoga ko Allah nije stvorio, a niko nije stvorio njega. On je početak i kraj. I on je od početka vremena i ostaće do kraja vremena. I treba da tražite zaštitu od štete šejtana, da tražite zaštitu Allahove od štete od šejtana. Ebu Hurajra kaže: ja sam došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i časni poslanik je čuo nekoga da uči kul huvallahu ehad i časni poslanik je rekao: ova stvar je odredila tvoju sudbinu. Ja sam pitao kakva je njegova sudbina, a časni poslanik je rekao: on je zaradio time džennet. Hazreti Suad je rekao da jedna osoba je došla časnom poslaniku i prigovarao je o svojom siromaštvu, da je siromašan. I poslanik je rekao: kad uđeš u kuću, ako neko ima u kući, uvijek reci assalamu alaikum, i ako niko nije u kući, onda ipak nazovi selam sebi, da dobiješ blagoslov toga. I također prouči kul huvallahu ehad jedan put, i ashabi su upravo tako radili. U toliko mjeri da im je Allah dželešanu toliko dao da su čak njihovi komšije bile blagoslovljeni dijelom toga. I Allah dželešanu mu je dao takvu opskrbu, toliko opskrbio da je on postao vrlo bogat. On je jedno već nije imao para, a onda je postao toliko bogat da je pomagao svojim komšijama. Tako da osoba kad nauči ovu riječ tevhid, Allahov jedinstvenosti, postupa s tim i smatra Allaha da je svemoćan i svemoguć, i onda Allah dželešanu ima sve moći i Allah dželešanu kaže na jako mnogo mjesta da Allah dželešanu daje opskrbu bogobojaznim ljudima iz takvih mjesta o kojima oni ne mogu čak ne misliti. Hazreti Anes bin Malik kaže: neki čovjek je došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da ovo sura kul huvallahu, ja ga jako volim, i časni poslanik je rekao: tvoja ljubav za ovu suru će te uvesti u džennet.
Onda Hazreti Džabir kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: on kaže, onaj ko 50 puta prouči kul huvallahu u toku dana, kaže da ćete ustati, kad ustanete iz groba, ući u džennet, kad budete oživljeni. I onda na jednom mjestu prenosi jedan čovjek koji je bio služio časnom poslaniku i bio i sestru Nadžaši i rekao, osoba u namazu ili u drugoj prilici kad uči kul huvallahu 100 puta, Allah dželešanu je odlučan da će izbaviti tu osobu od vatre džehennema. Dakle, ovo je važnost sure Ihlas, sure kul huvallahu, i ako budemo ga učili u noći, onda Allahova jedinstvenog, uzimajući to u obzir, razmišljajući o tom i stavljajući to pred sebe, treba da kažemo Allah je apsolutno jedan i Allahu samed, i također njegov položaj je samo da on nije ovisan ni o čemu. On je takva stvar koja ne ovisi ni o čemu drugom. I nikad se i nema kraja. I on neće biti uništen. Obećani Mesija alejhi salam je spomenuo ovu stvar na ovaj način i rekao, značenje samad uključuje da osim njega sve druge stvari su stvari koje su stvorene i koje će biti uništene i dokrajčene. I one će biti uništene. Međutim, Allah je jedan koji je samad, dakle nije stvoren, niti ima kraja. Ibn Jaz upotrebljena ova riječ koja znači on nema potrebe ni za čim. Značenje znači da on niti će biti uništen, niti šta je nalik njemu, niti može biti stvoreno bez njega, nikako on. Ovo je Allah, naš stvoritelj, on je od početka vremena i ostaće do kraja vremena. I Allahovi atributi u njegovoj veličanstvenosti, on je jedinstven i svi ljudi ovise o Allahu dželešanhu. I svaki dio dijeliš da biva život od Allaha i on je izvor dobrotvornosti za svaku biće. To je Allah. On ima vrelo blagoslova. Kod njega vrelo blagoslova, a on nije blagoslovljen ničim drugim. On je taj koji daje svaku dobrotvornost ljudima. On niti je čiji sin, niti je otac bilo koga. Kako on to može biti? Jer kad ne postoji niko ko je vezan sa njim na takav način. Allah je stalno ponavljao Allahovu veličanstvenost i spominjući svoju veličanstvenost, Allah je skrenuo pažnju na to da takav Bog takav koji nema nikakve manjkavosti u svojim odlikama. I sure Ihlas i Nas i Felek, Kurzu Felek i Kurzu Binas, u pogledu ovih objava, Hazreti Amar kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, večeras meni su objavljene takve riječi koje nisam prije doživio, a to je kul huvallahu ahad, kul boli Felek i kul euzu bin nas, zadnja 3 sure časnog Kur'ana. I onda u hadisu, u pogledu učenja i važnosti ovih sura, od kul, riječi kul započinje. Jedan put kaže, ja sam bio u ratnoj ekspediciji, ratnom putovanju i bio sam s časnim poslanikom i posvetio sam pažnju na njega i da mogu učiti istu stvar. Čuo sam jednu riječ i ponovo sam to htio čuti, ono šta on kaže, i po 3. put on je rekao kul. Ja sam pitao šta treba da kažem. On je rekao, reci kul huvallahu ehad, i onda je proučio cijelu suru od početka do kraja. Onda je počeo kul huvallahu felek i ja sam učio skupa s njim do kraja, i onda kul huvallahu binas on je proučio do kraja i ja sam također proučio zajedno s kim. Onda je časni poslanik rekao, niko nikada nije tražio zaštitu od Allaha
da ne prouči ova tri ajeta. Ako osoba prouči ova 3 sure, on dolazi u zaštitu Allaha, nikad ne bude uništen i nego je dobro zaštićen od svih vrsta štete. Bez Allahove zaštite nema nikakve boljeg načina zaštite osim učenja ove 3 sure. Onda sura Felek i Nas, u pogledu ove 2 sure, Hazreti Upa bin Amir kaže da u jednom putovanju, kaže, ja sam držao uze od konja 9 časnog poslanika. Časni poslanik je rekao, zato ne kažemo 2 sure, da učenje te 2 sure su izuzetno velike nagrade. Zašto da ne, božasni poslaniče, ja sam rekao, zašto ne, reci mi. On je rekao Kul Huwal Felek i Kul A'udhu bin Nas. Zadnje 2 sure. I kad ustaniš radi namaza u sabah, uči onda ove 2 sure i kad je završio namaz, poslanik je posvetio pažnju meni, okrenuo se lice meni i pitao me kako se osjećaš, kako ti vidiš to. Možda je mislio da su ovo kratke sure koje su proučene. Rekao je, sve je u njima, sve je tu. Hazret Ebu Said kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio zaštitu od džina i svake druge štete. Poslije toga on je počeo onda učiti samo ove 3 sure. On je napustio druge dove i sure, insistirao je na ovima. Hazreti Abbas prenosi Ibn Abis kaže, jedan put je časni poslanik mi rekao, Ibn Abis, zar ne treba da ti kažem najbolje riječi da tražiš zaštitu od Allaha? Kako možeš dobiti najbolje zaštitu Allahu? Iako neko traži od Allaha učenjem ovih riječi, ja sam rekao, zašto ne Božji poslaniče? On je rekao, tu su sure Falek ili sure Nas, ove 2 zadnje sure časnog Kur'ana. I onda važnost ove 2 sure, jedan ashab kaže da je jedan put, kaže, mi smo bili na putovanju s časnim poslanikom i bilo je malo jahačica životinja, tako da su ljudi nasmijeno jahali. Na jednom časni poslanik jahao i bilo je za mene onda da ja sađem, a časni poslanik je došao zada i stavio ruku na moje rame i rekao, proučio Kul Huwal Felek. I časni poslanik je onda proučio cijelu suru i ja sam također proučio skupa s njim cijelu suru. Poslije toga, Kul A'udhu bin Nas, on je proučio cijelu suru i ja sam također proučio cijelu suru. I onda on je rekao, kad god obavljaš namaz, ove 2 sure treba da proučiš u svom namazu. Ebu Namir, Amir Džudamir prenesi, kaže, u jednom putovanju, ja sam bio skupa s časnim poslanikom u jednom putovanju i kad je došao dan, časni poslanik je proučio ezan i kame i tražio od mene da stanem s njegove desne strane i proučio je ove 2 sure i rekao, kako ti vidiš ovo? Ja sam rekao, ja sam zaista vidio da su ovo 2 sure koje si ti proučio. Rekao je, ti također prouči ove 2 sure uvijek kad ustaješ iz kreveta i kad ideš u krevet. Dakle, ovo ističe važnost ove 2 sure. I važnost učenja ovih sura u ovo doba se jako uvećala, još je veća važnost. Osoba koja hoće duhovni napredak da bude zaštićen od napada šejtana i od džematu, razne zavjere koje se skuju protiv džemata da bude zaštićen protiv toga, sada protiv islamske sile vrlo mudro rade jako mnogo stvari. S druge strane, takozvana muslimanska ulema, učenjaci, oni su također stvorili situaciju gdje je samo nemir, prisutan nemir i muslimanska ulema, oni su protiv vačanom alejhi salame i potiču osjećanja naroda
ljudi protiv obećanog Mesije i slično tome. Ateizam se razuzdao i postaje vrlo jak, opisujući ove stvari da u pogledu sure Felek, obećani Mesija alejhi selam, objašnjava ovu stvar jednom prilikom i kaže: vi koji ćete biti meta protivnika Mesih Mauda, vi da budete zaštićeni štete šejtana, i ja sam došao u zaštitu Allahovu koji me štiti i ujutru i uveče, i ja sam došao u zaštitu kao duhovno svjetlo koje je došlo na površinu dolaskom obećanog Mesija alejhi selam, i također od štete tamne noći. To je zbog toga što oni ne vjeruju u obećanog Mesiju. Ja sam došao u Allahovu zaštitu. A protiv islamske sile kritikuju učenje islama, a drugi su takozvana ulema islama koji ne žele da napusti svoje greške i zauzeti su u poticanju ljudi protiv zajednice obećanog Mesije. I takozvana ulema u Pakistanu, oni su na vrhu liste ovi. Pogotovo Ahmedi u Pakistanu, oni treba da ožive, pogotovo oni ovu tradiciju. Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže: min šeri gasikin iza vekab, koje je tamo rečeno, treba da budete zaštićeni od kušnji tamne noći, jer ova jedna riječ koja je ovdje upotrebljena znači mrak, a mrak prekriva i tamna noć. I ovo je zapravo kušnja mraka negiranja obećanog Mesije. Međutim, vrlo je tužno da je stanje muslimana, Allah ih je poučio dovi da poslije svjetla, mi smo ih poučili dovi da budu zaštićeni od štete mraka, i on kaže: vi redovno učite ove sure i bit ćete utemeljeni na ovoj jedinstvenosti, i također ćete biti zaštićeni od poroka i opasnosti mračne noći. Međutim, muslimani ne vode brigu o tome, ne vode računa o tom. Muslimani su jako preokupirani i predali se ovoj kušnji, i zato da u ovo vrijeme sada muslimani i nemuslimani kritikuju islam, stanje muslimanja privlači našu pažnju, skreće našu pažnju da treba da učimo ove sure i da se zamislimo na značenjem, tako da od ovog mraka budemo dobro zaštićeni. Min šeri nefasati fil ukad, u tome se kaže da svi poroci i ovi uzlovi, svi su tu poroci, i da budemo zaštićeni od svih poroka i ljubomore i zavisti i zlobe. Znači u pogledu Ahmedijata ovi ljudi stvaraju mržnju i netrpeljivost u srcima ljudi. Kao što sam rekao, muslimani i takozvana islamska ulema, i jedno i drugo su tu, i oni su protiv religije i rade svoje vlastite neke aktivnosti. Oni su protiv islama i zato rade ove sve stvari. I sigurno u ime religije, onaj koji je poslan od Allaha, oni potiču ljude protiv njega i čine sve smutnje u tom pogledu. I jedna i druga kategorija su ista kategorija o kojima je spomenuto: min šari nefasati fil ukad. I onda u suri Nas, onda Allah dželešanuhu odlika rebubijata, da je Allah dželešanuhu onaj koji hrani, hranitelj. I nakon spominjanja ovih osnovnih odlika, i tu je onda dova da budemo zaštićeni štete šejtana. Sada u ovo vrijeme ateizam postaje sve jači i svjetovna naklonost ljudi je dosegla do te mjere da ljude stavlja kao lance.
kad budete učili ove sure, Kulabinasi, također punite na svoju djecu, tako da mi također i naše buduće generacije budu zaštićeni od opasnosti i da oni budu u stanju da shvate Allahovu jedinstvenost. Da Allah Đelešanu učini da tako bude i da svaki od nas razumijemo ovaj predmet ovih sura i da postanemo, da slijedimo, da bude u stanju da slijedimo predmet i primjer časnog poslanika i da predmet Allahovu jedinstvenosti bude nam potpuno jasan i osim toga da se ne pokoravamo nikome drugome i ničemu drugom i da vjerujemo da je on glavno vrelo svih blagoslova Allah Đelešanu. Ne samo u svom srcu, nego također u dijelima da dokažemo tu stvar da je Allah Đelešanu glavno vrelo svih moći i da je on glavno vrelo života i da je on taj koji daje sve blagoslove. I da budemo zaštićeni od poroka ljudi, Božjeg stvaranja, umjesto da imamo neku nadu u Božje stvaranja, vjerovanjem obećanog Mesija alejhi selam, svjetlo koje ćete dobiti, trebate dobiti, koje je odraz svjetlosti časnog poslanika, mi treba da molimo Allaha, da nam Allah Đelešanu dadne čvrstinu i ustrajnost i da nikada ne lutamo u mraku i u zalutalosti. I od Allahovih blagoslova, da blagoslov hilafeta koji nam je dat, da uvijek nastavimo da primamo taj blagoslov, da imamo taj blagoslov, da nas Allah zaštiti od svih ljudi koji žele da nam nanesu bilo kakvu opasnost ili štetu, bilo da je to u svjetovnom smislu ili s religijske strane, ili i da nas Allah zaštiti od ljubomornih ljudi, zavisti, zavidnika i zlobe i zlobnika i da vjerujemo Allah Đelešanu da je naš stvaraoc i hranitelj i da je on najmoćniji i najviši, najizvišeniji u poređenju sa bilo kakvim upravljačem i kraljem i mi potpuno vjerujemo u potpunu vlast Allah Đelešanu. I mi da obavljamo sve dužnosti kao oni koji vjerujemo u njega, da je on jedini, najizvršeniji, treba da molimo Allaha i da očistimo svoja srca i da budemo očišćeni i da budemo zaštićeni od svih opasnosti i da tražimo uputu Allaha i njegovo zadovoljstvo i da nas Allah sposobi da redovno prije odlaska na spavanje u skladu sa naredbama časnog poslanika učimo ove surete i da الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.